Članovi veća usvojili su predlog odluke kojom se predlaže Vladi Republike Srbije prenos prava javne svojine bez naknade na katastarsku parcelu broj 4503/1 u površini od 16 hektara 27 ari i 27 metara kvadratnih sa Republike Srbije na opštinu Ćuprija. Predmetna parcela je od posebnog značaja za privredno-ekonomski razvoj naše opštine i povećanje broja zaposlenih. Jednoglasno je prihvaćen i predlog odluke o usvajanju posebnog programa smanjenja budžetske pomoći komunalnog javnog preduzeća usluga za 2014. godinu uz obrazloženje direktora ovog preduzeća Branimira Tazića da je do pravljenja ovog posebnog programa došlo zbog toga što Zakon o javnim preduzećima nalaže dinamiku povećanja efikasnosti unutrašnjih promena te samim tim i kontinuirano smanjenje potreba za budžetskom pomoći. Zeleno svetlo članova veća dobio je predlog pravilnika o angažovanju ličnog pratioca deteta i učenika sa smetnjama u razvoju, odluku o vrsti dodatne socijalne pomoći i njenoj učestalosti donosit će interresorna komisija, a konačno rešenje Centar za socijalni rad. Na današnjoj sednici usvojeni su i finansijski planovi Narodne biblioteke Dušan Matić i Muzeja Hora u Margi Ravno, a opštinski većnici usvojili su i predlog rešenja o upotrebi sredstava iz tekućih budžetskih rezervi.